السؤال الأول والأصل الأول من الأصول الثلاثة والذي تسأل عنه في قبرك من ربك؟ Prvo pitanje od tri pitanja koje ćeš pitanje biti u kaburu je ko je tvoj gospodar. La bud an tatallam huna al-ijaba wa ta'mal biha wa tad'u ilayha hatta tujib fi al-qabr. Moraš da taj odgovor naučiš, potom radiš po njemu i njemu pozivaš da bi odgovorio u kabur. Al-ijaba taqul rabbi Allah. Odgovor je moj gospodar je Allah. Alladhi rabbani ay amaddani bin ni'am amaddani bir rizq wa khalaqani. Moj gospodar je Allah koji je mene odgojio sa svojim blagodatima, obskrbom i uputom. Hadhihi tarbiya yaqum biha al-badan al-zahir. I ova gospodarstvo biva u tijelu. Wa indana tarbiya lil-batin bi anna Allah subhanahu wa ta'ala anzala al-kutub wa arsala anbiya wa rusul alayhim as-salatu was-salam. Ima unutranja od gospodarstvo i odgoj, a to je da Allah subhanahu wa ta'ala spustio knjige i poslao poslanike. Fa idha kana Allah subhanahu wa ta'ala munfarid bil rububiyya, la bud an yufrad bil ibada, la yu'bad illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ako Allah subhanahu wa ta'ala je jedini onaj koji upravlja, koji je jedini gospodar, onda to podrazumijeva da on jedini zaslužuje da bude obožavan. Fa man sarafa shay'an min al ibada ولو يسيرا لغير الله فهو مشرك شرك اكبر كافر كفر اكبر مخلد خلود ابدي في النار الا ان يتوب. Onaj ko uputi bilo šta ili najmanje od toga od ibadeta drugome nekom pored Allaha subhanahu wa ta'ala, on je mušrik velikog širka i zbog toga će, ako se ne pokaje, ostati vječno u vatri. Lakin nahnu l'an nata'allam l'hukum an l'fi'l, hukum l'a'mal, amma hukum l'amal, الاحكام على الاشخاص فلان كافر فلان مبتدع فلان ضال هذا ليس لنا هذا لكبار العلماء للقضاء الشرعيين ono što mi sad izučavamo je propis djela ono djela koje se radi a ne govorimo i ne tvrdimo da ne spuštamo propise na pojedince to je djelo velikih učenjaka i kadija nahnu nata'allam hatta na'bud Allah subhanahu wa ta'ala wa la na'bud ghayra Allah učimo da bi obožavali samo Allaha subhanahu wa ta'ala i da ne bi mu činili širka. Wa na'muru an-nas bi ibadati Allah wa nuhadhdhiruhum min tark ibadati Allah wa ibadati at-taghut aw ash-shirk ma'a Allah. I upozoravamo ljude na ostavljanje ibadeta Allaha subhanahu wa ta'ala i činjenje širka i obožavanje taguta pored Allaha subhanahu wa ta'ala. Fa kayfa nasrif al-ibada li ghayri Allah wa huwa subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq wa ar-raziq subhanahu wa ta'ala wallahu a'lam. Kako ćemo uputiti ibadet nekom drugom pored Allaha subhanahu wa ta'ala kad on jedini stvara i on jedini obskrbljuje, a Allah najbolje zna.